czegoś kulicie. Meni je zadovoljstvo da sam danas učestvovao u postavljanju kamena temeljca za izgradnju savremenog objekta za smještaj i obuku sektora specijalne policije. Sektor specijalne policije je u prethodnom periodu, izvršavajući svoje zadatke koji nisu nimalo laki, naprotiv su teški odgovori, često skopčani sa rizikom, sve svoje poslove obavljao na kvalitetan način, a posebno kada je riječ o borbi protiv organizovanog kriminala. Specijalna jedinica je svojim dosadašnjim radom izgradila imidž elitne jedinice spremne da odgovori na sve bezbjednosne izazove. Vjerujem da će sektor specijalne policije i u budućem vremenu sve svoje zadatke i obaveze izvršavati kao i do sada na kvalitetan način. Vlada Crne Gore će u ovaj projekat uložiti 7 miliona eura iz kapitalnog budžeta. Vlada u kontinuitetu i odlučno ulaže sredstva za poboljšanje uslova rada policije, za njeno materijalno-tehničko savremenjivanje, za poboljšanje materijalnog položaja pripadnika policije. Na taj način želi da iskaže poštovanje za ono što policija radi na odgovoran i kvalitetan način, a i da stvara nove uslove za još efikasniji i bolji rad policije. Vlada Crne Gore nema sumnje da ulaganje u policiju je investicija u bezbjednost, investicija u bolju bezbjednost i sigurnost svih naših građanki i građana.